Medicinski fakultet u Tuzli iz godine u godinu privlači sve više studenata. Oni žele da budu doktori, da pomažu ljudima. Nakon završenog fakulteta, mladi ljekari imaju dva izbora. Ostati ili budućnost graditi van granica Bosne i Hercegovine. Za Semira Hadžića izbor je bio jednostavan. Moj otac je 5 puta ranjen da bih ja danas ovdje u slobodi razgovarao s vama i da bi uopšte imao priliku da učestvujem u izgradnji svoje domovine i da kao ljekar sutra dam doprinos. Kaže da je posebno sretan što će moći da radi u državi u kojoj je rođen, u čije je temelje i njegov otac utkao dio sebe. Semirov otac Senahid bio je istaknuti borac armije Republike Bosne i Hercegovine. Za svoj doprinos odbrani Bosne i Hercegovine odlikovan je najvećim ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan. Semir slijedi njegove stope. Smatram da je taj patriotizam mog oca kojeg je on pokazao na bojnom polju nešto što je jeli mene motivisalo da svoj patriotizam pokaže na nekim drugim poljima. Znanje je najjače oružje koje će Semir zajedno sa 110 kolega koristiti u borbi za jačanje Bosne i Hercegovine. Vlada Tuzlanskog kantona u decembru prošle godine obavezala se da će zaposliti sve mlade ljekare koji se nalaze na evidencijama službi za zapošljavanje, podsjeća premijer Irfan Halilagić. Ono što je važno jeste da je upravni odbor federalnog Zavoda službe za zapošljavanje dakle dao pozitivno mišljenje na ovaj naš program. Protekla 3 mjeseca utrošena su na definisanje i razrađivanje projekta, tako da će ga u konačnici uz podršku Federalnog zavoda za zapošljavanje zajednički finansirati Ministarstvo zdravstva, Služba za zapošljavanje i Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Osnovni cilj bio je da se spriječi odliv mladih kadrova, pojašnjava Dušanka Bećirović, ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona. Ovdje je za sad najveći dio tereta snio Zavod za zapošljavanje. Prošli su već jedan upravni odbor gdje nam je odobreno. Čeka se sad i drugi odobrenje sredstava i mislim da bi to za koji dan trebalo da dođe. I onda mi znači zaokružujemo jednu cjelinu. Slijede novi javni poziv, jedan za zdravstvene ustanove koje će zaposliti ljekare, a drugi na koji će se morati javiti i doktori koji žele da rade, kaže Amela Makul, savjetnica za informisanje u službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Neće ići zapošljavanje po automatizmu, iako oni svi imaju pravo da budu zaposleni, oni će ipak morati aplicirati na javni poziv. Posao će dobiti 111 ljekara koji su do 31. decembra prošle godine bili bez posla. Samo mogu reći da sa velikim nestrpljenjem i sa još većim optimizmom očekujem svoj prvi radni dan, a vjerovatno tako isto je i kod mojih kolega.